Šibaju, Jets, Denisa Magića, Deno, podigli ruku Deno, evo to je taj Denis Magić, dolazi na visavici, tako je, slobodno, papir, evo barbara sudara, između Jacka i Šibanje, Deno Magić, Bjamir Blažanić, sa svojim mikovima, su areni, publiko, redi da vam aplauz za jednu publiku, nagradu novu borbu. Meni je nekada teško tražiti od vas aplauz, ali vlasnici mi komadača hrani, pazi, pripremaju, trenere plaćaju. I najteži im je kada ne dođe do borbi, teško je nama, ali vlasnik Kubika je najteži, ali najdraže im je kada date aplauz, to je znak njima da imaju dobro Kubika vodača. Na Maščanci, mi živimo. Ali ide ekipa s mojim kombijom tamo. Mojim kombijom ide ovako. Grmeče, grmeče, kako rende, ali tako Deno Malagiću. Pada ove godine 22. i 23. subota i nedelja. Borba za šampiona, lajke srednje i tešne kategorije. Mojega Selma, Dario Kotajević, vas pozivaju. Prijavite svoje bikove za veliki grmeč i veliku grmečku Korinu. Gost dana će biti Jana. Četvrti i šesti Republika Hrvatska danas ima dosta podrške. Bar nije stigao Josip Primičić Kumane i ostala ekipa, kaže Radošić Azme, pozdravi, najavi i pozovi ekipa iz Radošića, braća Parčini, posljedno je veliki spektakl. Oba bika dobro pripremljeni, dobro spremni. Što se tiče Jacka, Denisa Malagića i Sanice, općina Ključe. Što se tiče Amira Dvoženića i njegovog Šibanje, dobro su pripremljeni, sigurno dobro spremni, u pravim rukama. Pa ćemo vidjeti ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će request da uključi, ko će da slavi. Ja sam bila prva borba. Druga. Ajde!
Ide, ide. Dobra je veza, između na dva aktera u areni, ali Sema Žusika napravio dobro mezu 27. 8. 2023. Jelenko je poslušio tako Dino Ramljak Edine. Edin Dino Ramljak zahvaljuje se svima ove godine koje su došli dali podršku na njegovom novom ranču Kutanji. Bio sam u posjeti njegovoj štali preko 60. Nikola, što podlaka, što oni spremni za borbu. Pa pogledajte, zapratite. Reklamirao sam danas dosta i Korida i portala, ali moj kanal, YouTube kanal, oba dobra. Pa malo pogledajte, ja nekad nešto snimim, pa zapratite. Ali pratimo Čeka u Šibanju, da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači, a neka budu spremni za sljedeću borbu. Sljedeći par, Samir Hasanbegoviće, Nisad Plasto sa svojim Galonjom, Muhamed Čiček sa Rožetom. To će biti 14. borba, 14. par. A poslije, Samir Hasanbegović sa Peronjom i Putalj Šahida Omerdića. Niki Korine je tu, Fadil Subašić, Muhamed Žiga, YouTube kanali. Izvorna televizija, Saudin Kuvat i Abdurrahman Sinjev, tako Abdurrahmane. Redari na parkingu, kaže, smeta jedan BMW, tih se trojka. Prvi BMW, tako? Daj mi vidi se sve tamo, molim te. Kafa! Kafa! Aj, Čeki! Aj, Čeki! Da čuju navijače Zveće i Dvoženića, ima li vas, ima li vas? Ajde, Čeki! Ima li vijača, Denis Balagiće! Ajde, Čeki! Sa svojim Čekom! Ajde! Danis Bogić sa svojim Čekom.